Janoviću, evo i obrazovanja, istakli smo, vi ste istakli je li da je najveći problem segregacije. Koliko ima nepismenih u Bosni i Hercegovini? Politički prilično. Ovi političara koji su na vlasti, oni ne prihvataju da moraju poštovati građane. Ovaj preustroj mene interesuje, ako mogu da kažem, federacije. Nebitan je. Opet može funkcionisati kao sada. Šta je problem u federaciji? Kantoni. Ne možemo ju ukinuti. Treba 2/3, teško. Ovakva konstelacija je nemoguća. Ustavni promjena na nivou BH, ovam Dodik, stranke Republike Srpske, gotovo nemoguće. Kantoni se mogu urediti bez izmjene ustava. Odlukom o vladi kantona. Smanjimo ministarstva. Ne bude 15, 20, nek bude 7, 8. Natjeramo ministre da rade. Napravimo konkurs da izaberemo dobre ministre. Svakako 6 mjeseci treba da se uspostavi vlast. Konkurs 15 dana, ponudimo ekspertima dobru platu, budite ministri. 2-3 mjeseca, najbolje stavljamo drugog. Ali dobru platu, imat ćemo rješenje kantona. I to su stvari koje mogu uspjeti da napravimo stvar koja je dobra. A zašto su bili protesti 5. februara? Upravo radi te preglomazne administracije koja ne radi. Ja mogu da, zahvaljujući eto, svemu što smo radili, za razliku svih ovih političara koji su bježali 5. 7. februara iz Bosne i Hercegovine, nigdje nije bilo. 7. februara izašao sam pred 10.000 ljudi u Tuzli. Bio u masi. Izašao na liniju gdje su bacili tamo na ulaz pred zgradu vlade gdje je prethodno policija kamenovana. Govorio s ljudima, vratio se dole. Dakle, radi te obaveze, samo da informišem, nisam ni na federalnom, ovo je federalna emisija, ni na državnom nivou. Nosilac iste sam za Skupštinu kantona Tuzla. Želim da pokušam sve ovo što smo u Tuzli uradili, način djelovanja, jedinstvo i pozicije opozicije u Gradskom vijeću Tuzle, izvršne i zakonodavne vlasti, prenijeti na nivo kantona, a iz kantona svakako najvjerovatnije ću moći u federalni parlament kao dom naroda, tako da bi mogao pokrivati i legislativu i federacije i ovog kantona pomoći građanima na svim nivoima, da iskustvo Tuzle, način djelovanja Tuzle, bude način djelovanja cijele Bosne. Gospodine Fišo, veliki je problem nepismeno.